Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da su ruske snage uspešno oslobodile naselja Stepova, Novoselovka u Harkovskoj oblasti i Novoprokopovskoj u Donjeckoj narodnoj republici. U zvaničnom saopštenju vojno odeljenje je potvrdilo da su jedinice grupacije Centar postigle značajan napredak u ovim operacijama. Oslobođenje naselja Novoprokopovskoj, koje se nalazi između Očeretina i Pokrovska, poboljšalo je taktičku situaciju na liniji fronta. Ruske snage na ovom pravcu probijaju se ka gradu Pokrovsku. Pod jedinice grupacije Centar su u uspešnim akcijama oslobodile naselje Novoprokopovskoje i time unapredile taktičku poziciju na prednjoj liniji, stoji u saopštenju Ministarstva odbrane Ruske Federacije.